Dobar dan, ja sam Ognjena, ovo je Umjetna življenja. Hvala vam što ste sa mnom i hvala vam što me pratite. Ako me ne pratite, ja vas pozivam da se pretplatite na moj kanal, pa ćemo se družiti na YouTube-u, internetu, u kompjuteru. Želim se nadovezati na prošli razgovor u kom sam rekla da nije vaš problem narcis i stvarno vaš problem nije narcis. Vaš je problem što ste vi u odnosu s narcisom, a vi ste u odnosu sa narcisom zato što ste suovisni. Što znači da implicitno vaš problem je što ste suovisni. Ono što sam isto tako rekla je, niste vi krivi što ste suovisni i uistinu vaša odgovornost nije što ste suovisni. Vaša odgovornost je što ćete vi učiniti po tom pitanju. I da bismo uopće krenuli u tom smjeru, ja uvijek kažem, kada razumijemo problem, onda možemo se i posvetiti tom problemu i zapravo krenuti put rješavanja. Zašto ja kažem da suovisnost, znači da nismo odgovorni zato što smo suovisni? Zato što suovisnost se stvara suovisnost se formira u izvornoj obitelji najčešće i ono se stvori uslijed specifične dinamike odnosa unutar te obitelji. Naime, mislim da sam to već spominjala, naime, budući suovisnik je u obiteljskoj dinamici dijete koje je visoko empatično i koje percipira što se događa u okolini, a istovremeno je dovoljno inteligentno da se zna prilagoditi toj okolini. E sad, šta to u praksi znači? Suovisnik se uvijek stvori u obiteljskoj dinamici gdje postoji jedan član obitelji koji je zahtjevan. Zahtjevan u onom smislu da taj član obitelji troši većinu resursa koji postoje. Znači, to može biti bolesni član obitelji, to mogu biti drugi članovi obitelji koji su mlađi, znači mala djeca itd. itd. I što se događa? Budući suovisnik promatra kako se obiteljski resursi, tu mislim na vrijeme, na ljubav, većinom troše na tog člana koji je zahtjevan. I ti resursi, znači tih resursa ostaje nedovoljno za to dijete. Svi mi imamo potrebu za ljubavlju, za pažnjom, za odobravanjem. I budući suovisnik, znači to dijete kad vidi da svi resursi odlaze na zahtjevnog člana obitelji, to dijete shvati da će svoju potrebu za pažnjom, za ljubavlju, za odobravanjem ostvariti na način da bude na raspolaganju iz usluge članovima obitelji koje troše svoje resurse. Znači, to dijete jednostavno shvati, aha, ok, ja mogu pomoći mami, ja mogu pomoći tati, ja mogu uraditi ovo, uraditi ono, roditelje, znači kada dobije neki vid pomoći, tipo ne znam, pripremila sam doručak, oprala sam suđe i slično, taj roditelj tada daje odobravanje tom djetetu. I dijete shvati, i na neki način to je zapravo i manipulacija. Znači, suovisnik je isto manipulator, ali je suovisnik manipulator na svoju štetu. I to je problem suovisnosti između ostalog. I znači, i šta? I dijete zapravo nauči. Dogod ja pomažem, dogod se ja dajem drugima, dogod ja ulazim u relaciju sa zahtjevnim ljudima, u izvornoj familiji je znači to zahtjevni član familije i znači roditelji koji troše svoje resurse na njega, znači svi su oni u biti zahtjevni. Znači, dok god sam ja u relaciji sa zahtjevnima, ja ću ostvariti
ja ću zadovoljiti svoju potrebu za ljubavlju i pažnjom, odnosno ljubav i pažnja su uvjetovani. Kada dijete to nauči i kada dijete zadovoljava potrebe na način da se prilagođava drugima i ovisi o tuđoj pažnji, ovisi o tuđem odobravanju, mi se nemamo šta iznenaditi zašto to dijete kao odrasla osoba završi u odnosu s narcisom. Jer narcis upravo funkcionira na taj način. Narcis uvjetuje svoju ljubav, koja uopće nije ljubav, da se razumijemo. Ali to je taj trigger suovisniku. To je dinamika odnosa, model odnosa na koju je suovisnik naučio. I suovisnik samo ponavlja ono što je naučio. Problem suovisnosti, znači zato je suovisnost u biti kronični nedostatak ljubavi prema sebi. Jer šta suovisnik nije naučio u djetinjstvu? Suovisnik nije naučio u djetinjstvu da je dostojan ljubavi. Suovisnik je naučio u djetinjstvu: ja ću te voljeti ako opereš suđe, ja ću te voljeti ako budeš dobra u školi. Ja ću te voljeti, znači dobit ćeš nagradu ako, uvijek je ako onda. Ono što suovisnik mora naučiti jest da ako je uvjetovano nije ljubav. Ono što suovisnik mora naučiti jest da ne možemo kontrolirati da li će nas neko voljeti ili neće. Pogledajte sebe. Nekog ili volite ili ne volite. Neovisno o tome što taj neko jest, što taj neko učini. Nekog jednostavno ili volite ili ne volite. I ta osoba u naravi nema utjecaj kako se vi osjećate prema toj osobi. Znači, ljubav ako je stvarna, a sad pričamo o stvarnim ljubavima, ljubav nikad nije uvjetovana. I to je najteža lekcija koju suovisnik mora naučiti. Ali kako će vi naučiti, kako suovisnik nauči to? Tako što počne voljeti sebe. E sad, što znači voljeti sebe? To su me baš pitali, kao joj, zašto malo ne pričaš o ljubavi prema sebi? Što znači voljeti sebe? Voljeti sebe znači prvo upoznati sebe. Znači, ući u sebe, znači ko ja jesam. To radite na sitnicama, ne znam. Volim šetat, ne volim šetat. Kako znate da li volite šetat? Izađite, odite šetat. Znači, pokušaj i pogreške. Dopustite sebi pogreške. Dobar razlog zašto suovisnik ne zna voljeti sebe je zato što se boji pogriješiti. A zašto se boji pogriješiti? Zato što kad je bio dijete, pogriješiti je značilo nećeš dobiti ljubav. A ja ću vam reći, to su gluposti. Pogriješite. Jer vi bez pogreške nećete znati je li nešto pravo za vas ili nije pravo za vas. Znate ono kad djeca kao, joj, neću to jesti, zašto? Zato što to ne volim. I onda u biti mudar roditelj će pitati, jesi ti to kad probao ili nisi? Vi ne znate šta volite dok to ne probate. Isto tako, ne znate koliko volite sebe dok se ne upoznate. Upoznajte sebe, step by step. Neke stvari će vam se dopati, a neke stvari vam se možda i neće dopasti, ali to je isto u redu. Jer istinska ljubav je prihvaćanje. Znači, nije problem što imate mane. Jer vi kad volite sebe, vi volite i svoje mane. Ali vi kad volite svoje mane, vi rukovodite svojim manama na pravi način. E sad, što to znači? To znači da, recimo, ovo će biti jedan vrlo stvaran primjer. Moja mana je što sam ja jako, nisam, ne bih rekla da sam tvrdoglava, nego sam iznimno, iznimno uporna do granično sa nepopustljivošću.
E sad, šta to znači? To zna biti jako, jako nezgodno, recimo, ja znam samo i sebi ići na živce koliko u nekim stvarima budem nepopustljiva i zapravo ja sama to vidim u sebi. I sad, što ja onda napravim? Ja kad prepoznam taj trenutak, kad ja kažem, znate šta, ja danas nisam ni za razgovore, ni za odluke. I pustite me. Ono, treba mi vrijeme da se resetiram. Znači, ja nisam išla u nepopustljivost, ali nisam bila ni gruba u tom smislu. Ja sam rekla, nemojmo danas, dajmo vrijeme. Svemu dajte vrijeme. Vrijeme je čudo, vrijeme je čarolija. Dajte vrijeme i svojoj suovisnosti. Nema veze. Volite i činjenicu da ste suovisni. Prihvatite da je to tako. I onda krenite tako suovisni otkrivati sebe. Što više otkrijete sebe, više ćete sebe voljeti. Skužit ćete da ste zapravo super. Neovisno šta će neko reći. I skužit ćete da je u vama toliko toga lijepog. I što više to otkrivate, više ćete sebe voljeti. A što više sebe budete voljeli, jasnije ćete postavljati svoje granice, poštovat ćete ih, i svoje i tuđe. I što više poštujete te granice, time ćete biti manje suovisni, dok se u potpunosti ne oslobodite od toga. Evo, to je ono što vam ja želim. Ja vam želim da upoznate sebe i da, kako sam već i rekla, zaljubite se u sebe, volite sebe, svaki dan sve više, jer znate šta, predivni ste i ja vas volim. Ugodan vam dan želim, budite mi dobro i do sljedećeg razgovora, svako vam dobro želim. Ćao!